Tog 14. novembra 1994. 23-godišnji starješina Vojske Republike Srpske Boško Perić Peša poveo je jedinicu na Lisaču s ciljem da iz potpunog okruženja pomogne izvlačenje boraca prve Majevičke brigade. Zauvijek je ostao u jednom od bunkera Male Jelice, ali i u pamćenju saboraca, među njima i jednog od 74-ice koji su izašli živi iz tog prstena smrti. Nažalost, jedan komandant, veliki Boško Perić Peša, je poginuo pokušavajući nas da deblokira, nije imao sreće, ali slava mu, to je jedan veliki borac kojim se Republika Srpska ponosi. Pešin grob je simbol odbrane srpske slobode i žrtve koja zaslužuje trajnu zahvalnost, ističu njegovi saborci. Dok je živih demobilisanih boraca, bit će sjećanje na njega, naravno njegove porodice, bit će sjećanje na njega sačuvano i ono je već upisano, uklesano u istoriju naše republike, naše grada. Sjećanje na Pešu ne blijedi ni posle 23 godine, jer šta ćemo da pamtimo ako njegov lik zaboravimo? 41-godišnji Radoslav Sekulić, veterinar poljoprivrednog dobra Semberija, koji je na 23. parasto stigao trčeći od Bijeljine do groblja u Ražljevu, kaže da je taj čin samo skromna zahvalnost palom junaku koji zaslužuje puno više. Meni je danas i tužan i radostan dan. Bez obzira na ove ekstremne uslove i kiše i vjetra, šta ja znam, ja to nisam osjetio, vjerujte, jer motiv je toliko bio jak da nisam imao nikakvih problema da savladam ovu maršrutu od 35,5 kilometara. Mi kao porodica to nikada nećemo zaboraviti, ali mi je još eto, draže da su prijatelji još uvijek uz njega. Nakon molitvenog pomena rodbina gradonačelnik Siniša Milić, saborci i delegacije srpskih političkih partija i udruženja u Brčkom položili su na Pešin grob vijence i bukete.